43. fest svečano će biti otvoren večeras u velikoj dvorani Sava centra. Međunarodni filmski festival otvorit će gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Tokom festa do 8. marta biće prikazano 90 premijernih filmova i 43 reprizna na ukupno 242 projekcije u dvoranama Sava centra, Doma omladine, dvorane kulturnog centra, Doma sindikata i bioskopa Fontana, kao i u kinoteci. Do sada je prodato već više od 52.000 karata. Organizatori očekuju da fest povrati primat koji je nekad imao u regionu. U okviru ceremonije otvaranja slavnoj glumici Mileni Dravić i istaknutom ruskom reditelju Aleksandru Sokurovu biće uručena nagrada Beogradski pobednik za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti. Danas razgovaramo i s Jugoslavom Pantelićem, novim umetničkim direktorom festa, koji će nam preneti sve najvažnije informacije o ovom omiljenom festivalu Beograđana i gostiju prestonice.